Ovo nije prvi put da SNSD u Čelinačkoj skupštini ostaje bez podrške koalicionih partnera. Kao jedan od mogućih razloga što koalicioni partneri ovaj put nisu podržali predloženi dnevni red, predsjednik Skupštine opštine Čelinac navodi to što nisu riješena neka kadrovska pitanja unutar koalicije. Mislim da ovdje, da kažem, ima i određenih pitanja kadrovskih nerazriješenih koji jesu definisani koalicijnim sporazumom koji je potpisala stranke skupštinske većine i iz tog razloga jedan broj odbornika nije. Znači, prije svega iz kluba DNS-a i Socijalističke partije nije glasao za dnevni red, ali na nama je da kažem da u narednom periodu da i ta pitanja razriješimo i da na neki način da kažem u kratkom roku sad održimo ovu sjednicu skupštine. Ipak, iz DNS-a tvrde da je jedini razlog zbog čega oni nisu podržali dnevni red činjenica da ova skupština nije bila dobro pripremljena. Ovdje imaju dva vrlo bitna dokumenta, odluka o građenju i uređenju građevinskog zemljišta, odluka o određivanju naknade za građenje. To nije usaglašeno i na ovaj način mi nećemo nikada glasati da dođe na skupštinu i da mi ta treba da se izjasnimo. Svaka skupština naredna će sigurno ovako završavati ukoliko ne bude kvalitetno pripremita, a mi želimo biti ravnopravan partner da učestvujemo u priprema, ne da budemo ovdje ničija glasačka mašina. Prema tvrdnjama DNS-a, vladajuća koalicija nije dovedena u pitanje. Nije doveden koalicijni sporazum u pitanje, ovdje je jednostavno nesaradnja nekih ljudi iz opštinske uprave i dobar dio oko načelnika nesposobnih ljudi iz opštinske uprave koji mora da se otarasi ako želi podršku DNS-a, a to je na njemu da se riješi u narednom periodu. Za opozicione odbornike sporna je bila sedma tačka dnevnog reda, koja se odnosi na davanje saglasnosti za zaključivanje ugovora o zamjeni nekretnina. Ona je spornija bila sedma tačka na kojoj je bila zamjena zemljišta jednom čovjeku iz Čelinca, u kojoj se desilo otprilike prije 40 godina se desio problem i sad SNSD gura to po kratkom postupku, ta je tačka bila na dnevnom redu prije 3 mjeseca, nema prije 2 mjeseca i ne može se to ponovo vratiti. Prema riječima predsjednika Skupštine opštine, nejasno je zbog čega je za opoziciju sporna sedma tačka, jer bi se njenim usvajanjem omogućilo otvaranje novih radnih mjesta u Čelincu. Radi se o jednom privredniku kojim je u ranijem periodu izuzeta zemljište, znači da kažem i to nije mu plaćena naknada i postoji interes njegova, također i opštine Čelinac da izvrši se zamjena u istoj zoni, zemljište u zemljište, jer bi čovjek gradio proizvodnu halu na tim prostorima i došlo bi do zapošljavanja novih ljudi. Predsjednik Skupštine očekuje da se u narednim danima riješe problemi vezani za dnevni red, te da se on usaglasi kako bi se u što skorije vrijeme zakazalo skupštinsko zasjedanje.